Zašto izabrati predmet ekonomika turizma? Da li ćete steći kvalitetno znanje učenjem ovog predmeta? Da li će vam izučavanje ove naučne discipline omogućiti sticanje znanja iz više naučnih disciplina? Su samo neka od pitanja na koja ćemo pokušati da vam odgovorimo putem ove prezentacije. Predavanja. Interaktivna nastava uz korišćenje audiovizualne opreme. Izrada i prezentacija seminarskih radova, analiza članaka i studija iz časopisa i s interneta su načini sticanja znanja i učenja ovog predmeta. Cilj predmeta je upoznavanje učenika sa osnovnim ekonomskim pojmovima i kategorijama u turizmu, sa karakteristikama turizma kao privredne djelatnosti i analizi uticaja turizma za razvoj cjelokupne privrede i ekonomije u zemlji i svijetu. S uticajem turizma na platni bilans, zaposlenost, investicije, djelatnosti turističke privrede i razvoj nedovoljno razvijenih zemalja i područja. Cilj predmeta je također sticanje neophodnih znanja vezanih za funkcionisanje turističkog tržišta i prepoznavanje svih činilaca koji ga definišu i pokreću. Nakon jednogodišnjeg učenja ovog predmeta, učenici će biti u stanju da savladaju osnovne ekonomske pojmove koji se susreću u poslovanju turističkih preduzeća i uopšte turističke privrede. Učenici će se upoznati sa multiplikativnim efektima turističkih kretanja, sa svim promjenama na složenom turističkom tržištu, karakteristikama ponude i tražnje. Također će biti u stanju da se upoznaju sa uslovima i perspektivama razvoja turizma na prostoru Crne Gore. Cilj modula Ekonomika turizma je upoznavanje sa značajem, funkcijama, specifičnostima i faktorima razvoja turizma kao privredne djelatnosti, razvijanje tolerantnosti, saradnje i odgovornosti u radu. Po završetku ovog modula učenik će biti sposoban da pod 1. Ocijeni značaj turizma kao posebne privredne djelatnosti. Pod 2. Identifikuje etape, faktore razvoja, oblike i vrste turizma kao masovnog fenomena. Pod 3. Ocijeni funkcije turizma i karakteristike turističkih motiva. Pod 4. Identifikuje specifičnosti turističkog tržišta. Pod 5. Ocijeni značaj turističke destinacije i složenost organizacije turizma i pod 6. Identifikuje značaj problema održivog razvoja i planiranja turizma. Na kraju prvog ishoda učenik će biti sposoban da objasni pojam turizma i predmet ekonomike turizma. Također će biti sposoban i da opiše karakteristike turiste kao potrošača u turizmu. Na kraju drugog ishoda učenik će biti sposoban da opiše uslove za nastanak turizma, da navede karakteristike turizma u pojedinim etapama njegovog razvoja, da objasni oblike i vrste savremenog turizma i da opiše najvažnije faktore razvoja turizma kao masovnog fenomena. Na kraju trećeg ishoda učenik će biti sposoban da objasni ekonomske funkcije turizma sa direktnim, indirektnim i multiplikativnim efektima, da objasni na ekonomske funkcije turizma i da opiše pojam i karakteristike turističkih motiva. Na kraju četvrtog ishoda učenik će biti sposoban da objasni elemente i karakteristike turističkog tržišta i da objasni diversifikaciju i koncentraciju u turizmu. Na kraju petog ishoda učenik će biti sposoban da objasni pojam i vrste turističke destinacije, pojam tranzitnog i emitivnog područja kao i mogućnosti turističkog djelovanja. Definiše pojmove turističko mjesto, turistički centar, turistički lokalitet i turističko naselje. Na kraju šestog ishoda učenik će biti sposoban da objasni pojam načela i pretpostavke održivog razvoja, da navede oblike devastacije prirodne sredine i da navede raspoložive potencijale održivog razvoja u Crnoj Gori. Na kraju pitanje za vas. Zašto izabrati ekonomiku turizma? Odgovor leži u činjenici da na osnovu teorijskog znanja i praktične nastave iz ovog predmeta učenici će uspješno formirati sopstveni stav o razvoju turizma i njegovom pozitivnom uticaju na sve ekonomske kategorije na mikro i makro nivou. Izučavanje ove naučne discipline omogućit će vam sticanje znanja iz više naučnih disciplina, a interaktivna nastava, prezentacije i seminari će obezbijediti vaše potrebna znanja.